Svetosavska nagrada dodjeljuje se posthumno Olgi Anđelić, profesoru jugoslovenske književnosti. Olga Anđelić je 40 godina u centru srednjih škola Trebinje predavala srpsko-hrvatski i srpski jezik i književnost, stekavši izuzetan ugled među kolegama i učenicima. Odgovornim radom i pedagoškim metodama pomogla je generacijama svojih učenika da se opredijele za dalje školovanje, da postanu ugledni i vrsni stručnjaci. Nagradu će preuzeti gospođa Nedeljka Ilić, direktor Centra srednjih škola Trebinje. Svetosavska nagrada posthumno se dodjeljuje i Nedeljku Neđu Nožici, učitelju, nastavniku matematike i hemije, pomoćniku direktora i direktoru škole Jovan Jovanović Zmaj. Nedeljko Neđo Nožica je kao tih i blag učitelj, ali sa zavidnim autoritetom službovao u školama na Bobanima, u Ravnom i Trebinju. Bio je prvi direktor osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj od njene izgradnje 1983. godine do odlaska u penziju 1993. godine. Kao prosvjetni radnik starog kova vaspitao je svojim primjerom, ponašanjem i radom, bivajući uzor brojnim generacijama učenika. Nagradu će preuzeti njegov sin Zoran Nožica. Među posthumnim dobitnicima Svetosavske nagrade je i Dušan Bodiroga, nastavnik istorije u osnovnoj školi Sveti Vasilije Ostroški Tvrdoški. Dušan Bodiroga bio je član radne grupe Republičkog pedagoškog zavoda za nastavni plan i program za istoriju u osnovnoj školi. Obrazovao je i vaspitao brojne generacije kao predmetni nastavnik i razredni starješina. Njegovi učenici postizali su rezultate vrijedne poštovanja na svim nivoima takmičenja na kojima su godinama učestvovali. Nagradu će preuzeti Dušanovi unuci Sergej i Lana Kandić. Svetosavska nagrada posthumno se dodjeljuje i Lazaru Žuloviću, nastavniku muzičke kulture u trećoj osnovnoj školi, danas osnovnoj školi Vuk Karadžić. Lazar Žulović bio je jedan od glavnih aktera razvoja muzičkog života u našem gradu. Generacije ga pamte kroz aktivnosti školskog hora, a njegovi učenici osvajali su brojne nagrade na svim nivoima takmičenja. Bio je organizator brojnih školskih priredbi, svirao je više instrumenata, bio je član gradske muzike i kulturno-umjetničkog društva Alat, a pružao je podršku i mladima u formiranju trebinjske muzičke rock i pop scene. Uz rad
diplomirao je na studijskoj grupi Srpsko-hrvatski jezik i istorija na Višoj pedagoškoj školi u Mostaru. Nagradu će preuzeti njegova unuka Anastasija Žulović. Svetosavska nagrada večeras će biti uručena Dušanu Jokanoviću, doktoru matematičkih nauka, redovnom profesoru i prodekanu za nastavu i studentska pitanja Fakulteta za proizvodnju i menadžment Trebinje Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Dušan Jokanović je doktorirao na Prirodno-matematičkom fakultetu Univerziteta Crne Gore 2009. godine, a tokom svoje profesionalne karijere prošao je sva univerzitetska zvanja, od asistenta do redovnog profesora. Autor je ili koautor više od 40 naučnih radova, dva univerzitetska udžbenika te brojnih naučnih radova. Bio je član Senata Univerziteta u Istočnom Sarajevu, a od 2013. do 2021. godine obavljao je funkciju dekana Fakulteta za proizvodnju i menadžment Trebinje. Svojim naučnim opusom profesor Jokanović je ostavio neizbrisiv trag u akademskoj i široj društvenoj zajednici, koji se ogleda u generacijama studenata koji tokom njegove akademske karijere stiču znanje. Pozdravimo još jednom aplauzom profesora Jokanovića. Javno priznanje Svetosavska nagrada dodjeljuje se i Veselinki Kulaš, profesoru srpskog jezika i književnosti u gimnaziji Jovan Dučić Trebinje. Veselinka Kulaš je magistrirala na Filološkom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Nosilac je stručnog zvanja savjetnika. Tokom svog radnog angažmana unijela je inovativnost u tradicionalni sistem nastave, a svojim radom predstavlja gimnaziju na najbolji mogući način, bivajući ambasador obrazovanja, kulture i vaspitanja. Njeni učenici su među najboljim na svim nivoima takmičenja, a sa dramskom sekcijom postavila je 6 predstava sa kojima su njeni učenici učestvovali na pozorišnim festivalima u Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori, Srbiji i Francuskoj, osvajajući značajne nagrade. Učestvovala je i na drugim projektima međunarodnog karaktera, nagrađivana je i za stvaralaštvo u oblasti dokumentarno-igranog filma. Dobitnik Svetosavske nagrade, profesor Veselinka Kulaš. Među dobitnicima Svetosavske nagrade je i Duško Petković, profesor matematike u Tehničkoj školi Trebinje. Duško Petković nesebično se angažuje u prosvjetnom i pedagoškom radu sa učenicima. Posebno je posvećen mladim talentima koji su na različitim nivoima matematičkih takmičenja osvajali nagrade. Glavni je inicijator osnivanja Društva matematičara i informatičara Istočne Hercegovine, njegov prvi predsjednik, kao i član Upravnog odbora Društva matematičara Republike Srpske. Organizator je i škole mladih matematičara u našem gradu. Pozdravimo aplauzom još jednog dobitnika Svetosavske nagrade, Duška Petkovića.
Svetosavske nagrade za 2022. godinu je i Slavka Kojović, nastavnik za predškolsko obrazovanje u javnoj ustanovi za predškolsko vaspitanje i obrazovanje djece Naša radost Trebinje. Slavka Kojović je pedagošku akademiju završila u rodnom Nikšiću, a u javnoj ustanovi Naša radost u Trebinju radila je od 1977. do 1996. godine. Posao vaspitača obavljala je odgovorno i posvećeno, prateći razvoj, potencijale i talente svakog djeteta. Pripremala je predstave i koncerte za djecu i bila istinski promotor nastavničke profesije, a uz vedri duh i kolegijalnost među zaposlenim je bila izuzetno poštovana. Pozdravimo gospođu Kojović, koja će sada preuzeti Svetosavsku nagradu.